Kao i svake godine, odnosno unazad nekoliko godina, vakcinacija protiv gripa se sprovodi u oktobru mesecu i delom u novembru i decembru dok se vakcine ne utroše. Planiraju se doze prema utrošku iz prethodnih sezona i ove godine na osnovu rezultata koje smo jutros dobili od domova zdravlja različita je intenzitet potrošnje vakcina. Najviše je potrošio Dimitrovgrad, skoro 80% od planiranih, odnosno dobijenih doza, zatim Pirot oko 70% i Babušnica 60%, Palanka nešto iznad 40%, tako da je na nivou okruga potrošeno do sada 66% vakcina koje su dobivene. Mi smo radili zajedno sa vama kampanju, potrebno je vakcinisati se posebno one rizične grupe, tu spadaju hronični bolesnici, trudnice, medicinski radnici. Da li je vakcinacija kod medicinskih radnika, da se radi organizovano ili oni sami na svoju inicijativu primaju vakcine? I još jednom da spomenemo posebno za te hronične bolesnike, da je za njih posebno važna vakcinacija protiv gripa. Pa prvo ću vam odgovoriti na pitanje za zdravstvene radnike. S obzirom da je preporuka, da još uvek nije obaveza, vakcinacija protiv gripa ide individualno, znači po sopstvenom nahođenju, odnosno ne možete naterati sve zdravstvene radnike da se vakcinišu. Isto važi i za javne službe, odnosno ljude koji dolaze u kontakt na svom radnom mestu sa mnogo ljudi i eksponirani su, izloženi su virusu gripa. Tu spadaju i prosvetni radnici i šalterski radnici u javnim ustanovama, tako da tu je preporuka i za sve je uopšte preporuka da se vakcina primi, a od hroničnih bolesnika najviše se vakcinišu dijabetičari, odnosno oboleli od šećerne bolesti, oboleli od plućnih bolesti, posle infarkta, odnosno srčani bolesnici, ali se vakcinišu i stariji od 65 godina, gde samo životna doba je tako da grip može da dovede do težih komplikacija kod starijih ljudi. Mali je broj vakcinisane dece, ali se vakcinišu, ona deca koja su osjetljivija i koja mogu teže da preleže grip, to je procena pedijatra, i mali broj se vakciniše, odnosno skoro uopšte se ne vakcinišu trudnice. Potrebno je određeni period imunizacije kad je u pitanju sama vakcina, što znači da oni koji nisu, a žele, trebalo bi u što kraćem roku da se vakcinišu, ali tako i kad očekujete, vi znate te dugo godina se bavite tim poslom, kad očekujete prvu pojavu gripa? Pa vakcinacija svaka, kao i protiv gripa, unošenjem oslabljenog virusa stimuliše se organizam na stvaranje antitela, za koji je potrebno za stvaranje antitela 7 do 14 dana. To važi za sve vakcine, ne samo za ovu protiv gripa. Tako da je to period stvaranja imunog odgovora, odnosno imuniteta protiv gripa, i zato se kod nas na vreme ranije isprovodi vakcinacija u oktobru i novembru, jer sezonskog gripa počinje posle nove godine. Najčešće nekad se desi da bude i krajem decembra oko nove godine, kao što je bilo prošle sezone, a nekada se talas osetljiv, da kažem epidemijski talas sezonskog gripa provuče čak i do maja meseca, što je bilo u prethodnoj 2016. godini, kada smo imali dva epidemijska talasa oboljenja od gripa u martu, pa čak i u maju. I koliko nas štiti u stvari vakcina? Vakcina se daje dok ne počne epidemijski da se javlja grip, a kada se počinje javljati epidemijski grip, mi to znamo na osnovu aktivnog epidemiološkog nadzora, pratimo oboljenja slična gripu na području celog okruga preko domova zdravlja. Oni prate, to je stručno metodološko uputstvo, gde sve ono što ima svaki pacijent koji ima temperaturu i kašalj, specifičan kašalj, suv, registruju se kao oboljenje slično gripu, i kada registrujemo taj porast
iznad određenog broja, mi znamo da ulazimo u epidemiju gripa i ujedno ne samo taj nadzor, nego i virusološki. Pošaljemo na Torlak nekoliko briseva kod kojih baš sumnjamo da se radi o gripu i onog momenta kada izolujemo neki tip virusa na Torlaku koji cirkuliše u populaciji, onda kažemo mi smo u epidemiji, ali o tom potom mi ćemo pratiti aktivno, a vi ćete izveštavati o tome.